naši Mitrovčani, sugrađani, dobrovoljni davaoci krvi tokom prošle godine odazvali su se. Godine koja je također bila obeležena pandemijom, koronavirusom, specifičnim uslovima, odazivali su se na sve redovne akcije dobrovoljnog davanja krvi, odnosno 33 redovne i 3 vanredne akcije. Svojim odazivanjem i prikupljanjem i darivanjem krvi i prikupljanjem potrebnih količina krvi učinili su da Sremska Mitrovica tokom prošle godine bude jedna od retkih sredina gdje nije zabeležen pad u dobrovoljnom davalaštvu krvi. Prikupljeno je 2094 jedinice, što čini 2,64% u odnosu na ukupan broj sugrađana.